الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد. U našem zadnjem predavanju govorili smo nešto u vezi s podjelom snova. Pa smo kazali da su se islamski učenjaci uveliko razišli u vezi s podjelom snova. Jedni su kazali da postoji 8 vrsta snova, drugi kažu 7, treći kažu da postoji 5, neki kažu da postoje 4 vrste. Ono što je potvrđeno u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme jeste da se snovi dijele u 3 vrste. Kako je došlo u sunnetu, u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: kada se približi sudnji dan, snovi muslimana gotovo da neće biti lažni. A najistinitije snove imat će ljudi koji budu najistinitiji u svome govoru. I snovi muslimana predstavljaju 46. dio poslanstva, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Potom kaže, postoje 3 vrste snova. 3 vrste snova. Prva vrsta su snovi, dobri snovi kao radosna vijest od Allaha. Druga vrsta jeste zastrašivanje od šeitana. I treća vrsta jeste duševno samodošaptavanje. Znači, dobri snovi koji su radosna vijest od Allaha, zastrašivanje od šeitana i duševno samodošaptavanje. To su 3 vrste snova koje su došle u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i ova podjela je osnova kada je reč o podjeli snova. Naravno, ne smeta i nije problematično podijeliti snove na neki drugi način shodno aspektima, različitim aspektima snova. To nije sporno, međutim ovo je osnova. Sve druge podjele su znači sporedne, a osnovna je podjela koja je došla u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve alihi vesellem. Ovdje smo kazali znači da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da postoje 3 vrste snova. Prva su dobri snovi. Prva su dobri, lijepi snovi koji su radosna vijest, jel tako, od uzvišenog Allaha a za uđele čovjeku. I ovi istiniti snovi, dobri snovi, istiniti ili dobri snovi, možemo ih nazvati kako želimo, oni se dijele u 4 vrste. Znači, ova vrsta ima svoje 4 podvrste. Prva vrsta istinitih ili dobrih snova jesu radosne vijesti. Jesu radosne vijesti. Kako je došlo u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, kaže, nakon mene od poslanstva nije ostalo ništa osim radosnih vijesti. Pa su ashabi upitali Allahu poslanice, a šta su to radosne vijesti? Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, lijepi snovi. Lijepi snovi. I mi smo prethodno spominjali značenje ajeta u kome uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: "Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah." Njima pripadaju radosne vijesti na ovom i na budućem svijetu i tom prilikom smo kazali da se to odnosi i ustvrdili da se ovaj ajet odnosi na radosne vijesti ovdje, odnosi na istinite snove. To je prva vrsta, znači snova koji se tiču dobrih snova. Druga vrsta jeste upozorenje na neke događaje koji će nastupiti, koji će uslijediti. Jer snovi kako mogu biti radosna vijest za čovjeka, isto tako mogu mu biti i nekakvo upozorenje na neugodnosti i neprijatnosti sa kojima se može susresti u budućnosti. Ibn Abbas kaže da je Musejlema lažov došao u Medinu sa nekoliko svojih sunarodnjaka i došao je kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao, ili je kazao u Medini, kaže, ako me Muhammed odredi svojim nasljednikom, kaže, ja ću ga slijediti. Ako me Muhammed imenuje za svoga nasljednika, ja ga slijedim. Znači, on želi slavu. On želi da bude, ako će biti poslanik, on nakon Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, ili njegov nasljednik, on će ga slijediti. Pa jedne prilike poslanik sallallahu alejhi ve selleme prišao Sabitu ibn Kajsu i držao je u ruci jednu palminu grančicu. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, ti kada bi od mene zatražio ovu grančicu, kaže, ja ti je ne bi dao.
ne bi je dobio. A ja kaže, u pogledu tebe neću prekršiti Allahovu odredbu. Ako mi se kaže ne pokoriš, Allah će te ubiti. Ja mislim, kaže, o tebi ono što mi je pokazano u snu. Evo, kaže, Sabit će ti to kazati umjesto mene. Neka to Sabit kaže umjesto mene, pa se poslanik okrenuo i otišao. Nakon toga je Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu upitao Ebu Hurejru o riječima poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ja o tebi mislim u vezi sa Useilemom, ja o tebi, kaže, mislim ono što mi je pokazano u snu. Šta znači te riječi? Pogledajte, Ibn Abbas je bio tada dječak. Nastoji saznati, nastoji doći do značenja onoga što nije pojašnjeno, što poslanik sallallahu nije direktno pojasnio svojim riječima. Pa je rekao Ebu Hurejre kao najveći poznavalac hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kaže, rekao je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve selleme jedne prilike, kaže, ja sam usnio da na mojim rukama imam dvije zlatne narukvice. Što je problematično. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, kranje zabrinulo prisustvo tih narukvica na mojim rukama. Kaže, potom mi je u snu objavljeno da puhnem u njih. Kaže, pa sam puhnuo, kažu, pa su odletjele, nestale. Kao da nisu ni bile. Kaže, pa sam to protumačio kao pojavu dvojice lažova iz Jemena. Pojavit će se dvojica lažova iz Jemena. Jedan je bio El-Esved El-Anesi, a drugi je bio Museilem El-Kedzab, koji je, jel tako, dvojica lažova koji su za sebe tvrdili da su poslanici nakon poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa ponekad zbog lijepih snova uzvišeni Allah azza wa dželle odagna nekakvu neprijatnost od vjernika, kao što je odagna iskrenom dovom. Treća vrsta lijepih snova jesu lijepi snovi koji ne trebaju posebno tumačenje. Ne treba ih posebno tefsiriti i razjašnjavati zbog njihove jasnoće. Kaže Imam Ibn al-Arabi al-Maliki, poznati malikijski fakih i mufessir i muhaddis. Kaže, značenje, kaže, nekih snova je lahko dokučiti. Dok se, kaže, o drugim snovima treba razmišljati. Treba čovjek se malo pozahmetiti, muabir koji tumači snove, treba se pozahmetiti da izvuče iz snova pravo značenje, jer nisu jasni po svojoj spoljašnosti. A neki su snovi jasni. Od snova koji su jasni, toj vrsti pripada san poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji je usnio, koga nam uzvišeni Allah azza wa dželle spominje u Kur'anu. Kaže svevišnji gospodar azza wa dželle, lekad sadaka Allahu rasulahu ru'ya bil haq. Letedhulunna al mesjid al harame inša Allahu aminin. Muhalliqina ru'usakum mu mukassirin la tahafun. Kaže, Allah će inša Allah obistiniti san svoga poslanika da ćete vi ući u Mesdžidul Haram sigurni. Ako Allah bude htio tako, inša Allah. Neki obrezani glava, a neki podrezanih kosa. Allah će obistiniti san svoga poslanika. I vi ćete ući u Mesdžidul Haram, ako Allah bude htio, neki će obrijani glava, a neki će biti podrezanih kosa. Ajša radijallahu ta'ala anha kazuje da je poslanik, sal sam rekao u hadisu koga bilježe Buhari i Muslim, da joj je poslanik, sal sam rekao, kaže, usnio sam te dva puta. Čovjek te nosi u svilenom platnu i kaže mi, ovo je tvoja supruga. Ovo je tvoja buduća supruga. Kaže, otkrio sam svileno platno, kaže, pa sam vidio da si to ti. Pa sam rekao, ako je ovaj san od Allaha, Allah će da se on ostvari. Huzeyma bin Sabit je usnio da je učinio seđdu na poslanikom sa osam čelu.
Pa kada je obavijestio poslanika Salosaname o tome, o tom snu, poslanik je Salosaname rekao, kaže, susreće dušu. Duša su opremljene vojske. Potom je povio svoja leđa naprijed Salosaname tako da učini seždu na njegovom čelu. Vidimo da i ovaj hadis bilježi imam Ahmed u svome musnedu, on iako je daif sa strane hadijskog aspekta, lanac prenoslac mu je slab, međutim on nam govori o jednoj vrsti snova, a to je znači vrsta koju ne treba posebno tumačiti. Zbog jasnoće, kao i prethodni hadis, da je poslanik, sal sam usnio Ajšu, je li tako, u snu i da mu je rečeno to je tvoja buduća supruga. Pa su ovi snovi jasni i mogu se jednostavno tumačiti. I ovoj vrsti snova bit će još nešto govora u poglavlju kada budemo govorili o etici Moabira. Kada budemo govorili o etici Moabira, spomenut ćemo još nešto u vezi s ovim. I imamo četvrtu vrstu lijepih snova, a to su snovi koje treba tumačiti. Snovi koje zahtijevaju posebno tumačenje da bi se shvatilo njihovo značenje. Znači, nisu jasni po svojoj spoljašnosti. Njihova spoljašnost ne ukazuje na smisao koji će se dobiti ispravnim tumačenjem. A u ovu skupinu snova spadaju znači snovi čije značenje nije uočljivo na prvi pogled. Mora se Moabir malo, kako smo kazali, pozahmetiti da bi došao do njihovog skrivenog značenja. I primjer za to jesu snovi Jusufa alejhiselam. Iz kale Jusufu li ebihi ja ebeti inni ra'itu ahade ašara keukeben o šemse wal kamara ra'ituhum li sađidi. I kada Jusuf rekao ocu svome, kaže, o oče moj, kaže, ja sam sa njoj 11 zvijezda i sunce i mjesec, vidio sam u snu da su mi se poklonili. Ovo značenje nije uočljivo, znači, na jeli, tumačenje koje je Jusuf alejhiselam nakon toga protumačio, o čemu ćemo posebno govoriti, nije uočljivo na prvi pogled. Usnio sam 11 zvijezda i sunce i mjesec. Znači, treba ovdje Moabir svojom pronicljivošću da uđe, znači, u srž sna i da izvadi to značenje. E, zato je tumačenje snova je dar od uzvišenog Allaha. Prvenstveno, čovjek nauči opća pravila u vezi tumačenja snova tačno, međutim, da čovjek pogodi u svome tumačenju, to je isključivo dar od uzvišenog Allaha. Kao što je to, jel tako, i općenito jeli u čovjekovom jeli životu. Uspjeh je dar od uzvišenog Allaha za uđu. Jer uspješan će biti onaj koga uzvišeni Allah učini uspješnim. Došlo je u hadisu Ibn Omara, koga bilježe Buharija i Muslim, a da je rekao, kaže, dok sam spavao, kaže, donesena mi je, rekao je poslanik, sam, jeli, to je hadis, dok sam spavao, kaže, donesena mi je jedna čaša mlijeka iz koje sam pio. Pio sam toliko, kaže, dok nisam u potpunosti ugasio žeđ. I osjetio sam, kaže, da izlazi na moje nokte. Kaže, ostatak sam dao Omeru ibn Hatabu. Ostatak što je bilo u čaši. Pa je upitan poslanik, kako si to protumačio, Allaho poslaniče, kaže, to je vjersko znanje. To je znanje, jeste se na vjersko znanje. Da se mlijeko tumači kao znanje, tako poslanje popio, pa je nakon toga ostatak dao Omeru. Nije jasno. Nije to kao ući ćete u Mesdžidul Haram, je li tako? Sigurno. Isto tako, hadis Enesa ibn Malika u kome prenosi da je poslanik, ali sam rekao, kaže, usnio sam da se nalazim u kući Utbe ibn Rafija. Kaže, pa su mi donesene svježe datule. Datule ibn Taba. Pa je to poslanik, sal sam protumačio, kao visok položaj na ovom svijetu i lijepu konačnicu na budućem svijetu. I upotpunjenje naše vjere. Znači, imamo određene događaje koje je poslanik, koji su bili jasni, a imamo i snove koji su bili njihova značenja nisu bila jasna, već su bila skrivena i trebalo je, znači, posebno tumačiti.
Kaže veliki malikijski autoritet Ebu Omer ibn Abdel Bar, kaže, ko bude očistio svoj nijet u pokornosti uzvišenom Allahu Azza wa Jalla i bude imao čvrsto objeđenje i bude govorio samo istinu, kaže, njegovi snovi su, kaže, bit će istiniti i bit će, kaže, bliži poslanstvu. Bit će istiniti i bit će bliži poslanstvu. Dok kaže imam Ebu Labas el-Kurtubi, ko najavi, kaže, bude govorio istinu, ta će se istina reflektirati u njegovom snu. Pa neće, znači, sanjati osim istinite snove. Za razliku od osobe koja bude najavi, jel tako, posezala za lažima, pa pokvari svoje srce, kaže, takva će osoba u snu vidjeti zbrkane snove, najčešće, jel tako. Isto je tako govori Šejh Islam ibn Kajim. Kaže, ko voli da usnije lijepe istinite snove, kaže, neka govori na javi samo istinu i neka jede samo halal hranu i neka izvršava Allahove naredbe i neka izbjegava njegove zabrane. Tako će, znači, snovi čovjeka biti istiniti. Međutim, sve to nije uvjet istinitosti snova. Ali jeste, znači, put ka istinitim snovima. Neki učenjaci smatraju da će snovi biti istinitiji ako osoba zanoći pod abdestom i na desnoj strani. Tako kaže Abdul Gani Nabulsi i Ibn Gannami i drugi učenjaci. Kažu, pohvalno je čovjeku da zaspe pod abdestom, to svakako. I kaže da bi mu tako snovi bili, jeli, lijepi, da bi bili istiniti. Došlo u hadisu Ibn Omara, koji ima dobar lanac prenosilaca koga bilježi Ibn Hibban, da je poslanik, sal sam rekao, kada čovjek zanoći pod abdestom, u njegovoj odjeći, koja je uz tijelo samo, zanoći melek. Kad god se probudi, melek kaže, Allahu kaže, oprosti mu, oprosti svome robu, kaže, on je zanoćio pod abdestom. Allahu oprosti svome robu, on je zanoćio pod abdestom. Naravno, ovo je odlika da čovjek spava pod abdestom i u vezi s tim nema razilaženja, ali to nije uvjet da snovi budu istiniti. To nije uvjet, znači da čovjek, da snovi budu istiniti. Nakon što je spomenuo neka predanja vezana za to da čovjek spava pod abdestom, imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimehullahu ta'ala kaže, tako će snovi, kaže, čovjeka biti istiniti i kaže, mogućnost šejtanskog poigravanja s čovjekom u snu bit će kudi kamo manje. Znači, neće se šejtan poigravati u snu a s čovjekom koji je zaspao pod abdestom, kao što se poigrava sa čovjekom koji je, jeli, legao bez jeli, abdesta. Ibn Kajim, rahimehullahu ta'ala, smatra da je spavanje pod abdestom i spominjanje uzvišenog Allaha azza wa jalla dok čovjeka ne savlada san, da je to jedan od razloga istinitih snova. Da je to jedan od razloga istinitih snova. Nema sumnje da je pohvalno čovjeku da spava pod abdestom. Ali, ponovo kažemo, to sve nije uvjet za ispravnost snova. Da čovjek usnije istinite, znači, snove. Od dokaza istinitosti snova jeste da san usnije skupina ljudi. Isti jedan san usnije skupina ljudi. Ibn Omar prenosi da je skupina ashaba poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, ustila Lejletul Kadr. Pa kada se obratili poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, on im je rekao, kaže, vidim, kaže, da su se vaši snovi poklopili, podudarili. I da je Lejletul Kadr, kaže, u zadnjih 10 dana. Pa ko bude, kaže, tražio Lejletul Kadr, kaže, neka je traži u ovim noćima. Kaže Ibn Hajar u komentaru ovoga hadisa, kaže, ovo predanje ukazuje na istinitost sna koga usnije skupina ljudi. Kao što se određena vijest ima posebnu težinu kada je prenese skupina ljudi. Kaže Ibn Kajim rahimahullah ta'ala, kaže, kada određeni san vjernika, kada se podudari, znači više ljudi ga usnije ga jedna skupina u istoj formi, kaže, to je poseban san. Znači, taj san je bliži da bude, jel tako, istinitom snu nego san koga usnije jedna osoba. Iako to, kažem, opet sve nije uvjet.
sve to nije uvjet. I na ovaj smisao isto ukazao Imam Zehebi i drugi učenjaci. To je znači prva vrsta snova, a to su istiniti snovi, lijepi snovi koji se dijele u ove četiri podvrste. Druga vrsta jeste šejtansko zastrašivanje ili košmar u snu. Znači želi šejtan da uplaši čovjeka, da ga obeshrabri. To su zbrkani snovi kojima se želi čovjek zastrašiti. Kao na primjer da osoba usnije u snu, da mu je odsječena glava i vidi glavu svoju kako je pala na zemlju, vidi glavu svoju kako je pala na zemlju i kako ona se prevrće i on gleda u svoju glavu. Naravno, ti snovi, to su šejtanska zastrašivanja i to su šejtanska plašenja čovjeka, ili da čovjek usnije, da ne znam, melek mu naređuje da čini nešto što je zabranjeno, istično tome, sve to ne ulazi znači u prvu vrstu snova, nego su to šejtanska zastrašivanja. Ima čak hadis Džabira radijallahu ta'ala anhu, koga je zabilježio ima Muslim u svome sahihu, u kome stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme dok je držao hutbu, a čovjek mu je rekao, kaže Allahu poslanice, kaže ja sam, kaže, usnio, kaže da mi je neko glavu odsjekao i da je moja glava pala na zemlju, kaže, pa sam ponovo uzeo i vratio na njeno mjesto, uzeo sam ponovo glavu i vratio je. Pa je poslanik sallallahu rekao, kaže, ako se šejtan bude poigravao sa nekim od vas u snu, kaže, neka to ne spominje drugim ljudima. Neka to ne spominje drugim ljudima. I treća vrsta jeste duševno samodošaptavanje. Duševno samodošaptavanje. Nerijetko osoba bude preokupirana određenim, znači, stvarima na svojoj javi, jel tako, i onda ih vidi u snu. I ovu realnost potvrđuje sunnet poslanika, sa osvijem potvrđuje zdrava logika, isto tako. Jel? I to smo svi osjetili tako, cijeli dan kada se čovjek zabavi nečim, naravno ako mu to nije česta praksa, onda lahko može u snu da usnije, jel? Da nešto čita, da nešto gleda, da se nečim zabavlja i tako dalje. I to je došlo u hadisu poslanika, kako smo kazali u hadisu, jel, Aufa ibn Malika, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, da su tri vrste snova i onda kaže, a između ostalog je šta? I duševno samodošaptavanje. Znači da šejtan time želi, jel, čovjeka, jel tako, isto, naravno, šejtanska došaptavanja su jedno. Duševno to samodošaptavanje, ono je znači produkt onoga čime se čovjek zabavio na dunjalu. I to su tri vrste, znači, snova koje je naš poslanik, sallallahu alaihi vseleme, spomenuo, znači, u hadisu, ili Ebu Hurajre, radijallahu ta'ala, anhu. Način tumačenja snova. Snovi se mogu tumačiti na različite načine. Shodno okolnostima vezanim za snove i osoba koje su usnile te snove. Pa će nekad tumačenje biti vezano za riječ, nekad za njeno značenje, nekad će biti vezano za suprotno značenje, nekad za kuranski ajet, nekad vezano za hadis, nekad vezano za lijepu izreku koja je poznata među ljudima i tako dalje. Što se tiče tumačenje snova putem kuranskih ajeta, oni predstavljaju najlepši način tumačenja snova. Znači, najljepše tumačenje snova biva putem kuranskih ajeta. Jer i pravila snova su zasnovana na mnogim kuranskim ajetima, kako tvrdi Šejh Ustami ibn Kajim, rahimahullahu ta'ala. Muhammed ibn Sirin, poznati učenjak iz generacije tabina, je jedne prilike protumačio čovjeku učenje ezana u snu kao hadž. Došao mu čovjek i kaže, usnio sam u snu da učim hadž. Pa je rekao, obavit ćeš hadž. Pozivajući se na ajet u kome uzvišeni Allah azza wa jalla kaže, وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا عَلَى كُلِّ ضَامِنٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. I ti ljudima oglasi hadž. Ovdje je ezan spomenut u svojstvu poziva. Kao značenje mu je poziv. Oglasi ljudima. Dolazit će ti pješce, jašući i dolazit će iz mjesta daleki.
Pa je protumačio ovdje Muhammed ibn Sirin, a on je poznati Mu'abir iz generacije Tabina, on je protumačio, znači, ezan kao hađ. Protumačio ezan kao hađ. Drugi put mu je došao čovjek koji je usnio ezan u snu. Pa mu je Muhammed ibn Sirin protumačio ovaj san kao krađu. Kao krađu. Pozivajući se na ajet u kome uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: "Thumma azzana mu'azzinun ayyatuha al-'iru innakum lasariqun." I tada se glasnik oglasi ezanom, oglasi al tako. O karavano, vi ste uistinu kradljivci. Vi ste uistinu kradljivci. Ovdje dolazi do izražaja pronicljivost Mu'abira, tumača snova. Njegova pronicljivost. Njemu je došao prvi čovjek, na njegovim licima je vidio na njegovom licu je vidio bogobojaznost, vidio je dobrotu, vidio je čednost i protumačio mu je ezan kao hađ. A drugi je došao, tako dođe čovjek, vidi na njegovom licu da je taj čovjek daleko od puta na kome bi mu'min trebao da bude. Po njegovom izgledu, njegovom ponašanju, njegovom govoru i tako dalje, pa mu je to protumačio na drugačiji način. Imamo isto tako tumačenja, recimo tumačenja lađe u snu. Učenjaci lađe u snu tumače kao spas. Zbog riječi uzvišenog Allaha azza wa dželle, gdje kaže: "A fa'anjaynahu wa ashab as-safine." I mi njega spasismo i one koji su bili sa njim u lađi. Pa je lađa, Nuhova lađa je lađa spasa. Pa je tako tumači se, znači lađa da bude spas. Jaje se u snu tumači da je žena. Zato što uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: "Ke enne hunne bejdum meknun." Kao da su one jaja pokrivena. Pa se tim tumači se na žene. Misli se ovdje tako, kada je uzvišeni Allah spomenuo tako hurije prekrasnih očiju, tako ih je opisao. Tebarake ve teala. Odjeća u snu isto se tumači kao žena. Hunne libasul nekum. One su vaša odjeća. Pa se žena, znači u snu, može tumačiti kao odjeća. A doćemo do posebne izjave Ibn al-Arabija u vezi sa ženama u snu. A balvan u snu se tumači kao licemjerstvo. Radi ajeta u kome uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: "Ke ennehum hušubum musannade." Kao da su šupli naslonjeni balvani. Kao da su šupli naslonjeni balvani. I imamo tumačenje bolesti. Bolest se isto u snu tumači kao licemjerstvo. Zbog riječi uzvišenog Allaha azza wa jalla: "Fi kulubihim marad." U srcima njihovim je bolest. U srcima njihovim je bolest. A misli se na ovdje bolest, fi kulubihim marad. Marad može biti vezan za čovjekovo srce i može biti vezan za njegovo ubjeđenje. I može biti vezan za prohtjeve, šehvete. To je bolest srca koja je spomenuta u Kur'anu. U njihovim bolestima je bolest munafika u njihovim srcima. Dojenče se u snu tumači kao neprijatelj. Dojenče se u snu tumači kao neprijatelj zbog riječi uzvišenog Allaha azza wa jalla: "Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana." I nađoše ga faraonovi ljudi da im postane dušmanin i jad. Našli su Musa alejselam, dojenče. Pepeo u snu se tumači kao ružno djelo. Zbog riječi uzvišenog Allaha azza wa jalla: "Mathalu alladhina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi rihu fi yawmin asif." Djela onih koji ne vjeruju u gospodara njihova nalik su na pepeo koji vjetar raznese u vjetrovitom ili olujnom danu. Voda u snu se može domačiti kao iskušenje. Radi ajeta u kome uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: "Le eskajna
لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ. Kaže, mi bismo ih, kaže, vodom obilnom pojili da bismo ih time na kušnju stavili. I drugi ajet u kojem je uzvišen Allah kaže inna Allahe mubtalikum binehar. Allah će vas jednom rijekom iskušati. Allah će vas jednom rijekom na kušnju staviti. Kamen u snu se tumači kao tvrdoća srca. Zbog riječi uzvišenog Allaha azuđel thumme kaset kulubuhum. Thumme kaset kulubukum min badi zalike fehije kel hijjareti o ešaddu kasu. A srca vaša su poslije toga otvrdla. Postala su tvrda. Kao kamen ili još tvrđa. Onaj ko usnije da je ušao u džennet, to mu je od Allaha radosna vijest. Jer uzvišeni Allah za ođele kaže udhuluha bi selamin aminin. I uđite u džennet sigurni od straha, straha oslobođen. To su znači neka tumačenja koja se tiču to su neka tumačenja koja se tiču kuranskih ajeta. Imamo tumačenje snova koje se tiču hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mi ćemo u budućnosti spominjati određene hadise ili mnoge hadise vezane za snove poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa ćemo govoriti u vezi s tim, pa nećemo se znači ponavljati ovdje da sve te hadise ponavljamo iznova, nego ćemo spomenuti samo kao primjer hadis jeli kako muabiri tumače snove shodno hadisima ili prema hadisima. Pa muabiri tumače gavrana kao čovjeka griješnika i pokvarenjaka. Kao što mišicu, ženu miš, ili ženku miša, tumače kao griješnicu, ženu griješnicu, nevaljalicu. Ajša prenosi da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao mišica je nevaljalica i gavran je nevaljalac. I gavran je nevaljalac. Znači, prema hadisu tako tumače snove. Rebro, staklo, kućni prag se u snu tumače kao žena. Ebu Hurajra prenosi da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, došlo je u hadisu kod Buharije kod Muslima, a da je poslanik rekao, kaže, žena je stvorena od rebra. A Enes prenosi da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, jedne prilike je kazao, dok je bio na putovanju sa ashabima, među kojima bila i Umu Sulejm, a sa njima je bio dječak koji se zvao Enđeša, koji je lijepim glasom spjevavao stihove. Pa je poslanik, sal se rekao, kaže, Rifkan bil kavarir, kaže, polahko o Enđeše, o Enđeša polahko sa staklom. Nemoj lomiti staklom, misleći, sal se reme, na žene. I poznati hadis, jel tako, kada je Ibrahim a.s. došao u hadisu Ibn Abbasa, koga bilježi Buhari u svome sahihu, kada je došao kod svoga sina Ismaila, pa je upitao njegovu suprugu, svoju snahu o životu, pa se ona požalila da žive teškim životom i lošim životom. Pa je rekao, promijeni, kaže, kućni prag. Pa kada je došao Ismaila, ali sam upitao je svoju suprugu, jer ko dolazio, kaže, dolazio je da nepoznat starac. Šta je rekao? Kaže, rekao je da promijeniš kućni prag, kaže, idi svoj. Pa je znači ovdje protumače znači kućni prag kao supruga. Isto tako može biti vezano za tumačenje riječ. Za tumačenje riječ. Spominjali smo hadis da je poslanik usnio svježe datule, ibn Taba. Pa je to potumačio, ta riječ, jel tako, Tabe, odgovara, jel tako, lijepom položaju na ovom svijetu i lijepoj konačnici i budućnosti, znači može se povezati to značenje. I isto tako prenosi se prenosi Šarik ibn Ebi Nemir da je došao kod Sejda ibn Musaiba i rekao mu, kaže, usnio sam, kaže, da su mi zubi ispali. U šaku, kaže, pa sam i zakopao u zemlju. Kaže, ako se obistine, kaže, ti ćeš ukopat ćeš ti neke starije članove tvoje porodice. Ti ćeš ih ukopati. Isto tako može biti vezano za suprotno značenje. I ova vrsta tumačenja je poznato kod vrhunskih muabira. Pravi eksperti znaju i tako tumačiti. Pa plač tumače kao radost, a radost tumače kao žalost. Pobjednik je gubitnik, a gubitnik je pobjednik. Strah se može tumačiti kao sigurnost, a sigurnost se može tumačiti kao strah. Da tako. Znači, mogu biti ta
različita značenja. وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنَا وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا i sigurno će im zamijeniti strah sigurnošću. Muabiri kažu da je žeđ u snu bolja od gašenja žeđi, da je siromaštvo bolje od bogatstva, da je udarani, ranjeni, potvoreni bolji od onoga koji je udario, ranio i potvorio. I ovo su znači nekakva opća pravila, međutim nisu generalna i nisu fiksna, nego se razlikuju od pojedinca do pojedinca. I nema sumnje da su riječi snovi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da su njegova tumačenja najbolja. Međutim, tumačenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tumačenja snova nisu generalne prirode. Nisu generalne prirode, kako kažu islamski učenjaci. Kaže Imam el-Munavi, tumačenje kaže snova od strane poslanika sallallahu alejhi ve sellem, iako kaže predstavlja veliki temelj u ovoj nauci i nekakvu osnovu, kaže nije sve obuhvatne i univerzalne prirode. I o ovome ćemo posebno, ako Bog da, govoriti kada budemo pričali i govorili o pitanju tumačenja snova putem sanovnika. I kakav je propis, znači da se tumače opće snovi putem sanovnika, jer ponekad se ljudi vežu tako za tumačenje poslanika i uzimaju to znači kao generalno pravilo, a ne mora značiti da je tako. Mi ćemo se zaustaviti na ovom mjestu, a u našem narednom predavanju inšallah ta'ala nastavit ćemo sa tematikom snova i govorit ćemo, prvo o čemu ćemo govoriti jeste propis poricanja snova, moleći se višnjeg stvoritelja azzawajal da nas uputi na ono što je najispravnije, da nas spoji u džennetu sa našim poslanikom sallallahu alejhi ve selleme, iskrenim dobrim šehidima, a divni su oni društvo. Wallahu ta'ala alem, wa sallallahu ala nebina Muhammed wa ala alihi wa ashabi ajma'in, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.